Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahu al-muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد نريدكو لودي إما يو بروبليما سا shvatanjem i razumijevanjem šerijatskih dokaza ako stvarnost u kojoj se nalaze svjedoči suprotno onome što se može razumjeti iz kuranskih i hadijskih citata. Kao na primjer ajet u kome uzvišeni Allah kaže kuntum hajre ummetin uhriđet li nas, vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio među ljudima. I onda sada čovjek čita taj ajet i gleda situaciju muslimana kakva je. I kaže, najbolji umet. Ovo najbolji umet? To je nemoguće. I onda upadne u belaj. Ovaj umet, kakvog vidite, kakav jeste, ovo je najbolji ummet koji se ikada pojavio na zemaljskoj površini. Nikada po zemaljskoj površini nije kročio i hodao bolji narod od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Takvi kakvi su, upravo takvi kakvi su, najbolji su. Ne znači da su dobri i onakvi kakvi trebaju da budu, nije to rečeno, ali su najbolji. I to je uzvišeni Allah potvrdio u svojoj knjizi. I na to ukazuje sunnet poslanika sa osam. I konsensus učenjaka, bez razilaženja, da je ovaj umet najbolji umet. Ne mora značiti da je svaka jedinka iz ovoga umeta bolja od svake jedinke šta? Iz Musaova naroda, na primjer, ili Nuhova naroda, ne nikako. Ali kao kolektiv, definitivno znači ovaj umet je najbolji. I to treba znači da bude čast nama da se pripisujemo najbolji. Došlo u hadisu koga bilo ima Mahmed od Behza ibn Hakima, od njegovog oca, od djeda, da je poslanik sa osallam rekao entum tufune seba'ina ummeten entum hajruha wa ekremuha ala Allah. Kaže, vi upotpunjavate 70. ummet. Vi ste najbolji i najpočašćeniji ummet kod uzvišenog Allaha. Po jasnom hadisu. I ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca. Jer je on došao putem Behza ibn Hakima, od njegovog oca, od njegovog djeda. A kod hadijskih stručnjaka, taj lanac prenosilaca kod većine njih je prihvatljiv. Ili je dobar ili je vjerodostojan. Behza ibn Hakim od oca, od djeda, to jeste od Muavije ibn Hajdete al-Kušajri radijallahu anhu. Ashaba poslanika za osta. Neki su prigovorili ome lanci prenosilaca, vidjeli Behza da igra šah. Da se šaha i odbili su šta? Njegov rivajet. Međutim, to nije dovoljno. Nije dovoljno odbiti rivajet od čovjeka zato što igra šah. Jer razilaženje među islamskim učenjacima po pitanju šaha je poznato. I nisu jedinstveni u tom pogledu. Hadisa nema vjerodostojni. Sve je hadis koji se navodi o šahu su batil, jer šah se nije pojavio u vrijeme poslanika, zato nego se pojavio u vrijeme ashaba i to u poznijem vremenu ashaba. Nije bio, znači, šah prisutan opće, niti je bio poznat kod ljudi u vrijeme prvaka od Muhađira i Ensarija. Nego je kasnije došao, pa je stoga došlo, jer od ostalog Ibn Omara, kod imam LBJP, kao kaže Ibn Qayyim u svome djelu Al-Furusije, da je zabranio, znači, i kazao da je to, znači, kao nerdešir poznata igra, znači, koja je zabranio hadijskoj muslimu. Pa je hadis Behza ibn Hakima od oca od djeda prihvatljiv, znači, kod hadijskih stručnjaka. Kao hadisi Amra ibn Šuajba od oca od djeda.
Amr ibn Shu'ayb. Amr ibn Shu'ayb od oca, od djeda, isto je prihvatio kod hadijskih stručnjaka, kod imama Ahmeda i kod imama Ishaka ibn Rahaweja i kod Ali ibn Medinija i kod Humejdija i kod drugih. Amr ibn Shu'ayb, ibn Muhammed, ibn Abdillah, ibn Amr, ibn As, radijallahu anhu. Pa kad prenosi Amr ibn Shu'ayb od svoga oca, od svoga djeda, i taj lanac prenosilaca je vjerodostojan, osim ako se kosi sa nečim što je jače od njega. U redu. Ispravano se, ako ima ispravniji hadis koji kaže suprotno tome. Kao recimo hadis, imamo hadis da žena Amra ibn Shu'ayba, od oca od djeda. A ko je djed? Abdullah ibn Amr ibn As. Abdullah ibn Amr ibn As, radijallahu anhu. To je djed. Nije Muhammed, kao što tvrde neki, pa da je lanac prenosilaca prekinut između poslanika, za Muhammeda, ali Muhammed je tabi, nije doživio poslanika, ne. Kao hadis da žena nema pravo da raspolaže u svome imetku bez dozvole muža. Hadis koji imamo Ebu Dauda i drugi, da žena ne može raspolagati svojim imetkom bez dozvole muža. Ali imamo hadis kod Buharije da je Mejmuna, radijallahu ta'ala, ona poklonila svoju robinju. Pa je upitan poslanik, upitao je poslanik, jesi li, kaže, to uradila? Kaže, jesam. Kaže da si je dala svojim dajđama, imala bi veću nagradu. Pa ga nije pitala za svoj šta? Svoj imetak. Pa se hadis Amra ibn Shu'ayba od oca od djeda kosi sa nečim što je vjerodostojnije od toga. Zato ima Buharija nije u svome sahihu zabilježen jedan hadis od Amra ibn Shu'ayba od oca od djeda. Nego ima samo kao muale krivajeti. A ima Muslim ima u svome sahihu jedan samo hadis od Amra ibn Shu'ayba. Bitno je. Behz ibn Hakim od oca od djeda od Muavije ibn Hajdet el-Kušajrija prenosi da je poslanik, sam rekao šta? Vi upotpunjavate 70. umet, vi ste najbolji. Nema bolji od vas. Najbolji umet. I rekao je poslanik, sam osvrame u hadisu, koga bilježi, imam Tirmizi, danes, kaže, meselu umeti, meselu matar. La yudra evolu hajru nema ahiru. Kaže, primjer moga umeta je kao primjer kiše. Ne zna se je li bolji njegov početak ili njegov kraj. Kiša, početak je bereket za ljude, a kraj je isto tako bereket za rastinje. Pa opet bereket za ljude. E takav je ovaj umet. Ne zna se šta je bolje, početak ili kraj. Međutim, ponekad ovaj umet, blagoslovljeni umet, Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, bude prinuđen da pokuca drugom na vrat. Da klekne i da mu pokuca, kaže, ima li bujrova. I onda očekuje odgovor. Jel? Kakav će biti? Pa ovaj otvori vrata i šta uradi? Na leđa. Ili na stomak i veže mu ruke na leđa. Ili ga udara. Ili mu suzavac baci u lice. Živio, ja nisam lopo. Ja nisam došao da pljačkam tebe i tvoju kuću. Ja ni noža sa sobom nemam. Kao čovjek da bježi od lava i uleti u garažu drugog čovjeka. Pa kaže, ko ti je rekao da... Pa kaže, lav me. Glav me ganja. Ama kaže, ko ti je dao dozvolu da uđeš u moj garažu? Esed je u arapskom lavu. Esed, imate ljudi, nose ta imena, ali ništa nema s tim imenom. Lav me ganjaj. Ne kažemo da nije bilo solidarnosti i pomoći od strane, jel tako, tih drugih kojima kucam na vrat. Bilo je, jer među njima ima ljudi koji su, ovaj, imaju osnovne moralne ljudske vrijednosti. Definitivno, evo, neki protestuju da se prime izbjeglice, jel tako, kažu im dobrodošli u našu zemlju. To je lijep, lijep čin. Imaće više koristi oni nego ti što su došli. Jer oni vam grade državu. Vi izumirete, vas nema. Ti i takvi, ako ne budu vam povećali prosjek, nema vas. Za 200 godina ime će se promijeniti državi. Znači, kako više postoje ta nacija. Pa će vama korist više nego... Ali obostrana je korist.
Pa je bilo tih pomoć i bit će ih, međutim, nije to na stepenu na kome bi trebalo, iako se neki otvoreno oglasili, kažu, ne, mi primamo samo ko ima krst na bradu. Samo kršćene primamo. Nije to problem. Problem je zašto su ljudi došli da kucaju drugima na vrata. A imaju svoju braću oko sebe. Okružen si svojom braćom. Zove si ti braća. I po vjeri, i po jeziku. Kojim pravom tamo negdje da preskačeš i da ideš u nekakvu neizvjesnost preko mora, čuješ da se ne znaš, hoćeš prijeći ti i tvoja, ili da se dijete malo pošalje tako u neizvjesnost, idi sine, spašavaj se, Allah će ti biti na pomoći. Što je njega natjeralo da tako razmišlja? E, to je problem. Gdje su muslimani? Gdje su muslimanske zemlje? Pa da one otvore vrata svojoj braći. Nestao. Izumri. A nemamo potrebe nigde da ljudi idu. Kako je Turska mogla primiti skoro 2 miliona, tako su mogli drugi primiti. Nikako problem da ljudi ne mora ići nikuda. Nikome se, da se ponižavaju nekome da dolaze, nego da imaju ko svoje braće pravo. Ili tako? Dok se ne snađu. Dok se ne smiri, pa dok se... I Bosna je bila tako razorena, pa se sve smirilo, pa se ljudi ponovno vrati svojim kućama i niko nema više potrebe da bude u inostranstvu. Kada bi htjeli ljudi se vrati. U jednom hadisu se navodi hadis od Zejfa radijallahu koga bilježi Ebu Nuajmu svog djelo Ahbar Asbehani i bilježi ga Tabarani u malom muadžemu sa slabim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko ne vodi brigu o stanju muslimana, on ne pripada njima. Ne zanima te, ja protiran, ja ubijen, ja ovaj... Sad ti je čudno, čudno ti je ako otvoriš stranicu i ne vidiš da je stradalo, je li tako, 10, 20, 30, 100. Čudno ti. Ne pripada nama onaj ko ne vodi brigu šta. I to je značenje ispravno, iako hadis kao hadis je sporan, znači nije, ne može se pripisati poslaniku. Krv muslimana je ista. Ja bio ti Saudijac, ja bio ti Bošnjak, ja bio ti ista. Kada neko učini zločin u odnosu na drugog čovjeka, ubije ga, kazna je ista i za jednog i za drugog, bez obzira na naciju, na položaj, na ugled, ništa te spasite može. Tako mi Allah da Fatima, kćerka Muhammedova, ukrade, ja bio ruku. Fatima, pa ti si kćerka najboljeg roba koji je ikad kročio zemaljskom površinu. Ne vrijedi. I još kaže da Fatima kćerka Muhammedova. Nije rekao moja kćerka. Jer dok kaže moja kćerka, tu je odmah, a tako, postoji mogućnost nekakve šta? Intervencija, tako. Intervencija kćerka poslanika. Ne, ne, kćerka Muhammedova. Kao da je to nekakva kćerka tamo iza brda. Nikako da nije kćerka koga? Najboljeg Allahovog roba, Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Došao hadisu kod Muslima, kod Ebu Davuda, Sunan. Od Amra ibn Šuajba, od oca, od djeda. Ko je djed? Ko je djed? Ebu Muhammed. Dobro, to je jedno mišljenje. Abdullah ibn Amr ibn As. To je djed. Da je poslanik, sam rekao, kaže el muslimune tetekja feudima uhum. Kaže, krv muslimana svih je iste vrijednosti. Nikakve razlike. Pa kad je protjeran Sirijac, kao da je protjeran i Kuvaćani, i Saudijac, i Bošnjak, i ovaj, svi isto, nikakve razlike nema. Krvista. Po pitanju krvi nema veze ni učenost, ni neučenost, ni bogatstvo, ni bogatstvo znači vrijednost ljudskih života je neprikosnovena u islamu. Pa gdje smo mi? Smo se mi mogli ugraditi u tu krizu izbjegličku koja je pogodila našu braću. Ne govorim za Bosnu i Hercegovinu. Od nje to nije ne zaočekivati. Osim da pošalje nešto što može poslati. Tako. Očekivali smo od svakoga pomoć, mi definitivno, ali da mi nekome pružimo pomoć, naročito ako se Arapi u pitanju, što dalje od njih. Ali gdje su muslimanske zemlje? Koji su bile dužne. Komšije prvi da stanu, ako ništa drugo da pomognu, znači svoje braći.
Iako je ta kriza mogla davno biti riješena. Na početku se je moglo kako se je reagovalo tamo gdje ti imaš koristi i odakle tebi vreba opasnost, tako si mogao reagovati na mjestu gdje prijeti opasnost muslimanima i da završiš priču. Međutim, embargo, je tako, na odbranu je prisutan svakih, je tako, 10 godina na svjetskoj sceni. I muslimani su žrtve toga. Došlo u hadisu, koji imama Tabaranija, sa dobrim lancem pronosaca, pokaže šejh Albani, prije njega imam Munziri, da je, od Ibn Omara, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, inna lillahi inda aqwamin ni'aman aqarraha indahum ma kanu fi hawaij almuslimin. Kaže Allah određenim ljudima daje svoje blagodati i kaže učini ih trajnim pri tim ljudima dok su oni u službi svojoj braći muslimanima. Ma lam yamallu fa idha mallu naqalaha ila ghayrihim. Kaže dok im ne dosadi da pomažu kome? Muslimani. Dok im ne dosadi, da pomažu muslimani. A kada im kaže dosadi, onda on te kaže blagodati da drugima. Imaš blagodati metka. Ta nafta može otići nekakvim drugim putima i negdje drugo otići. To zlato koje imaš, to bogatstvo koje imaš, može otići nestati jednoga dana, ode drugima. I zato što ti je dosadilo da pomažeš svoju braću muslimani. Omar radijallahu anhu, kada je upitan kako došlo kod Tabaranije sa dobrim lancem prenosilaca, u stvari upitan je poslanik, a hadis prenosi Omar, kaže, koje je djelo najbolje? Kaže, da muslimana razveseliš, da ga nahraniš, ili da ga odjevneš, ili kaže da mu kakvu potrebu radiš. A danas muslimani, naša braća, ne traže ništa, osim da nisam gladan i da mi nije hladno. Samo bez bijed da se ne smrznem i da ne umrem od gladi. Ništa drugo ne traži ljudi. Nikakav luksuz, niko ne traži ovaj palatu sa klima uređajima. Nego kontejner jedan. Jednu sobicu pod 8 kvadrata ili 6 kvadrata ili 5 za mene i za moju 10-članu porodicu. Ja skromnost. A ne možeš ni to dobiti. I to ti je potrebno. Stanje muslima, znači za nepovjerovanje. Znate li, braćo, da islamski učenjaci kažu, neki jedan dio islamskih učenjaka, kaže da musliman ima obavezu u imetku i mimo zekijata. Većina pravnika kažu da je čovjek musliman dužan dao zekijat. To je to. Zekijat, misli se na zekijata imetak i zekijat tako i. Sadakat ul-fitr. Te dvije, da li ste imetka, to je sve zekijat. Zekijat ul-fitr, sadakat ul-fitr isto. Zekijat se znači dužan da daješ. Nemaš drugi obaveza. Neki učenjaci kažu ima, i to se prenosi od skupine ashaba, i to se prenosi, Ibn Hazm je zastupio to mišljenje, i u svome dijelu El-Muhalla je govorio o tome u 6. tomu i pobrisao je patos sa argumentima oni koji kažu da ne mora. A Ibn Hazm kad to hoće, on to umije kao niko drugi. Hadis, jer odostan od poslanika, salasaname, koga bilježi vam Buharija u svome dijelu Redebul Mufred, sa vjerodostanim lancem, prenosilaca šejh Albani, koji je ispravni u svojim sahih serijama, kaže, nije vjernik onaj ko zanuči a komšija mu gladan. Nije vjernik. Što znači da je to grije? Da je grije zanočiti, u nekim spredajima kaže, vohu je javen, a on zna da je ovaj šta. Zna njegovo stanje. Međutim, komšija upao u nedaću, nikome se ne žali, sve po spoljašnosti, sve u redu. Nisi znao, a pomogao bi, nisi griješan. Međutim, čovjek zna da je komšija u jednom spredaju kaže, ila džanibihi, komšija koji je pored njega, jer komšija, taj prvi, on ima najveće pravo. Kaže, nije vjernik. Jel dužan da daje nešto mimo zekijata? Jesi dužan da izdržavaš svoju ženu? Jesi dijete? Jesi. Jesi majku i oca? Jesi. Jel to sve mimo zekijata? Mimo zekijata. Pa kaže, Ibn Hazm, koji kaže da nije dužan, kaže, svi ćete potvrditi da je dužan da ovo radi. Vidite, kaže, da mora davati metak i mimo zekijata. Šta onda kad vidiš ti hiljade i stotine hiljada muslimana koji umiru od gladi?
kod imama Muslima u Sahihu ima hadis od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednog dana, kaže, rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže Ebu Sejda al-Hudrija, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ko ima viška jahalicu, neka kaže da jahalicu onome ko nema jahalice. Ko kaže ima viška hrane, neka da hranu onome ko nema hrane. Taj višak. Kaže Ebu Sejda al-Hudrija, pa je poslanik nabrajao, kaže, razno razne vrste i metka, kaže, tako da smo pomislili da čovjek nema prava u višku. Imaš dvije košulje, tvoja je jedna. Drugu gledaj kome ćeš dati. Imaš dvije jahalice, dva auta, podaj onome ko nema auta. Imaš, ne znam, nemaš pravo ti na višak, nikakav. Koji ne? Kaže Ebu Sejda al-Hudrija, kaže, pomislili smo da niko ni na kakav višak nema pravo. Tako nas je poučio poslanik Muhammed s.a.v. kada su u pitanju, znači, odnosi među muslimani. Pa ako možemo dati pola milijarde dolara za vatromet, za novu godinu, gregorijansku, kamo sreće da je šarijatska i džetska, bio bi bidat, naš domaći. Slaviti novu godinu je bidat kod kršćana. Čovjek kada u svojoj vjeri praktikuje bidat, to nije pohvalno, nimalo, to je pogrdno. A kako onda kad praktikuješ bidat iz druge vjere? Kakav je to musibit, kakva je to neteća? Pa ako možemo pola milijarde potrošiti za... Što nismo mogli potrošiti onda i 500 milijardi za našu braću? Ne, ali muslimani su danas... natječu se, izmišljaju kako rasipati imetak, a vidimo s druge strane, znači našu braću koja su potrebna, osnovnih sredstava za život nemaju, i onda mi očekujemo da nama bude bolje. Allah te mahvala, popravi stanje muslimana, da olakša našoj braći koji su morali napustiti svoje domove, bježeći ispred zločinaca koji ih tjeraju ove ili one vrste, i da uzvišen je Allah tebarek ta njihov izlazak upiše u mađidluk. I molimo stvrtira tebarek ta da se ne iskušao njim što redim mogli podjeti na njegovom putu. Smo došli zadnji put do ajeta u kojem uzvišen je Allah tebarek ta kaže Hadiuna Allahe walladina amen oma jahdauna ila anfusahum oma jahdauna. Oni pokušavaju prevariti, ili da kažemo, oni varaju uzvišenog Allaha i vjernike, a ne varaju osim sami sebe, ali to ne primjećuju. Munafici, jer je riječ o munaficima, naredi, znači ajeti govore o opasnijoj skupini muslimana koji su po spoljašnosti samo muslimani, a u svojim srcima, znači, oni nisu vjernici. Pa zato kažemo muslimanima pod onim znacima, jer se predstavljaju kao muslimani, a u stvari nisu muslimani. Yuhadiuna Allah, varaju Allah, varaju Allah. Neki učenjaci kažu, ne misli se ovdje da varaju Allaha, nego kažu, ovdje nije spomenuto, nego misle se yuhadi'una rasulallah. Varaju Allahovog poslanika. Pa je to varanje pripisano da varaju koga? Allah. Jer čovjek ko vrijeđa Allahovog poslanika, znam sam ne, vrijeđa on uzvišenog Allaha? Definitivno vrijeđa uzvišenog Allaha. Pa bi znam, međutim, u ajetu je došlo, vrijeđaju, varaju Allaha. I imaju ajeti koji ukazuju na taj smisao da žele zaista da prevare stvoritelja tebareke ve teala. A može biti da se odnosi i na vjeru, jel tako, poslanika, sam zato što, jel tako, ne vjeruju u poslanicu kojom je poslat i ono čime je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pa ispada, znači da su pokušavali prevariti stvoritelja tebareke ve teala. Jer pokazuju šta? Iman, a kriju srcima kufur. I na takav način, znači, pokušavaju prevariti vjernike i njihovu
njihovu krvu, halaliti njihove živote. Da pokušavaju zaista prevariti Allah, dokaz je drugi ajet, u kome uzvišeni Allah kaže, tabaraka wa ta'ala, kaže, jeume jeba'athuhumullahu džemi'an, فَيَحْلِفُونَ لَهُ كَمَا يَحْلِفُونَ لَكُمْ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى شَيْءٍ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْكَاذِبُونَ. I kaže, na dan kada je Allah svi usakupi, gdje? Na sudnjem danu. Kaže, zaklinjaće se Allahu kao što su se vama zaklinjali. Pazite. Zaklinjaće se Allahu, zaklinju se vjernicima da su šta? I namako, mi smo samo. Su muslimani. Lažu. Na sudnjem danu, zaklinjaće se Allahu kao što zaklinjate vama, smatrajući, kaže, da će im to, da će im to koristiti. Pa uzvišeni Allah kaže, a oni su zaista pravi lažnici. Ela innahum hum. Moglo se kazati, ela innahumul kazibun. Ali se kaže, innahum humul, oni, oni su pravi. Znači, da su to zaista najgora kategorija lažnici. Pa su stoga jeli, oni u innel munafiqine fi terkel eskeli minan nam. Munafici će biti u najdubljim dubinama džehennema. Upravo te dvoličnosti. Prvo idu munafici, oni su dole. No. Pa su iznad munafika nevjernici, razno raznih vrsta. Pa su nakon njih vjernici, monoteisti ili muslimani koji su ušli šta u džehennem. I to je dio, dio džehennema koji će po mišljenju neke uleme prestati. Čemu smo govorili prošle puta. Tako. Iako je i to podložno diskusiji i tako dalje, ali se uveliko razlikuje od mišljenja da će džehennem šta? Nestati. To nikako. To je slabo mišljenje. Ne bi moglo proći. Ela innehum humul kazibun. Oni su zaista pravi, pravi znači lažljivci. Yuhadi'un Allah. Varaju uzvišenog Allaha te barake od Allah. I tako svoj iman ponište i anuliraju tim dijelima koje čini, odnosno i ja, tim pretvaranjem. Pretvaranje u vjerovanje, najgore vrste. A i kada se čovjek pretvara u namazu, jel tako, to je mali širk. Za očekivati da se to Allah oprosti, tako. Biće Allah oprosti mali širk. Ako se čovjek pokaje, Allah umre bez pokajanja. Ako je nenamjerno. Ako je nenamjerno. Mali širk je problem među lemom u smislu tog oprsta. Jer uzvišeni Allah kaže inna Allahe la yagfiru an yushrake bih. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. Nije rečeno koji je širk. Zato većina uleme kažu i mali i veliki nema. Dok si umro i nisi pokajao od malog širka, mora biti čovjek kažen. A ima neka ulema koji kaže ne, ajde se odnosi samo na veliki širk. Ne, nema. Pa je razilađenje među lemom. Međutim, kada je rija u vjerovanju, onda je to bela. Pretvaraš se da vjeruješ, a malo druga slika. To je bela. To je najveći musibet koji ali može čovjeka, koji može čovjeka zadesiti. Jura une nas. Pretvaraju se pred ljudima. Jura une. Rija pred ljudima. Pred ljudima oni su, tako, uvijek su oni tu sa vjernicama, motaju se, kruže, međutim, rade to radi koga? Znači, radi nekakve svoje koristi, a u stvari oni u stvari oni ne vjeruju. U stvari oni ne vjeruju. Innal munafiqine yuhadi'una wa huwa khadi'uhum. Vjernici pokušavaju prevariti Allaha. Allah njih vara. Allah njih šta? Vara. Možemo mi opisati Allaha da vara? Yamkuruna wa yamkuru Allah. Wallahu khayrul makirin. Oni spletke prave, a Allah spletke pravi. Allah najbolje spletke pravi. Možemo li kazati Allah da pravi spletke? Ne, znamo kako. Oni koji prave spletke, njima Allah vraća spletke, a nije. U redu, ne, ja govorim, možemo li mi Allaha opisati da Allah nekoga vara? Možemo. Allah rekao u Kur'anu, jeste vara. Allah vara, on je rekao, oni njega pokušaju prevariti, a on ih vara. Međutim, razlika je velika između jednog i drugog varanja, između jedne i druge spletke. Varanje uzvišenog Allaha, munafika,
u njemu nemaju dvije komponente koje imaju kod munafika, kada oni vade. A to je zulu i laž. Pa je to varanje onda nešto što je pohvalno i korisno. Jer čovjek kada vara nekoga, laže mu tako, nešto upakuje na način kako. Ima zulum, ima laž. Kod uzvišenog Allahu toga nema. Pa kada se uzvišeni Allah opiše tim svojstvima, to ne znači nikako da to je kao što ljudi čine. Jer je kod svih ljudi na zemlji varanje je ružna osobina. Ružno svojstvo. Ahlak je u svim šerijatima isti. U smislu da je pohvalo, pohvalo, ružno, ružno. Ne može biti da je kod Nuh, alejhi selam, naroda ovaj ružno lagati i krasti, a kod Musaovog naroda pohvalno krasti i lagati. To ne može biti. Akida i ahlak i vijest. To troje se ne dokida. Samo se propisi dokida. Ne može biti da priča, jedan put se priča ovako, drugi put ovako. To je onda laž. Ahlak ne može biti tako isto. Akida. Vjerujte u meleke, naredni dolazi umet, kažu ne vjerujte u meleke, nema to. To ne moguće. Ali propisi mogu biti. Vama je halal, ovima je haram. Vi se molite ovako, ovi se mole ovako. Vi postite ovako, ovi poste ovako. Pa je ahlak kod sviju isti. Pa uzvišen je Allah kada vara ljude, ne vara ih, znači, nečim u čemu ima neistine, u čemu ima zuluma. To je nemoguće kada je u pitanju stvoritelj te barake. Otele. Oma jahdaune ila enfusehum. Ali oni ne varaju nego sami sebe. Sada je ovdje pojašnjenje njihovi varki. Vi pokušavate prevariti Allaha, a u stvari varate sami sebe. Varate sami sebe. Pa je to, znači, rezultat vaše. Jer pravilo kaže, ko pokušava prevariti onoga koga ne može prevariti, vara samog sebe. Ti radiš na radnom mjestu, za mašinom. I 10 kamera šef postavi. Pokriva sve. I šef upali auto i ode. I ti znaš da šef danas tako prati preko interneta, jel tako? Na internetu uključi, on kamere posmatra, sjedi pije kahvu u restoranu, jel tako? Dogovara druge poslove, vamo prati radnike, jel tako? I kažeš ti na prozor, šef ode, idi živ bio, ovaj, ne vratio se, i on odmah sjede. Šef kamere ima, posmatra. Koga vara? Nećeš dobiti platu, nećeš dobiti isplatu, nećeš dobiti godišnji odmor plaćeno, još ću te zakidati po ljudskim kriterijima. Sam sebe prevari, nisi šefa prevari. Pa kako onda kada je u pitanju stvoritelj te barake od tebe? Koji zna... Nismo nije pogriješili, pa... Nema veze, ako se nešto desi u džami, je li tako? Halci znanja i badete mišavno. Tako. Dobro. A... Pa ko pokušava prevariti nekoga ko se ne, koga je nemoguće prevariti, on vara time definitivno samog sebe, a kako onda kada je u pitanju stvoritelj te barake? O te vara. Uzvišeni Allah zna spoljašnjost i unutrašnjost svega. Mislimo na javno i tajno. Pa ti kada nekoga varaš, ti ga varaš zato što on ne zna šta je šta. Iza zastavu. Pričaš mu priču, jel tako, pakuješ mu to. A on ne zna stvarnost i prevariš ga. Ali uzvišeni Allah zna to. Pa kako ga onda možeš, ili kako ga onda možeš prevariti? Ima hadis u kome se navodi da je poslanik, sam rekao, nemoj varati Allaha. Ko vara Allaha, vara samog sebe. A on to i ne osjeti. Pa kaže Allah poslaniče, kako čovjek vara Allaha? Kaže, radi ono što mu je Allah naredio, tražeći time zadovoljstvo drugih.
Ti dođeš u džamiju, tako, dođe tamo neko u džamiju, on klanja, ovaj tu se, ode on i na hađ, tako, i na umru on ode. Tu se on, vrti se on, on radi nešto, njemu nije cilj opće to što, nego njemu je cilj, znači da ljudi kažu, e, Boga mi, ovaj je zreo za, tako, za izbor. Ovaj je zreo da bi, ovaj bi nas mogao povesti, ovaj bi mogao biti ovakav, ovaj bi mogao biti onakav. Hoće on nekakvu svoju korist iz ibadeta da izvuče. Ovaj hadis je spomenuo autor. Ovaj tefsir i bilježi ga hadis bilježi Ahmed ibn Menije el Begavi u svojom Musnedu. A taj Musned je izgubljen. Nema ga nikako. Nego je neke hadise prenio Ibn Hajar al-Asqalani u svome dijelu na Talibu al-Aliye koji je štampan u 10 tomova, ima veliko dijelo. Prenio je neke od tih hadisa i prenio između ostalog ovaj hadis. Ovaj hadis je munkar. Nisam ispravo. Nije potvrđen od poslanika, sa osam, nego je ništa. Nerijetko, znači, u dijelima tefsira, kao i u dijelima fika, nerijetko se spominju daji hadisi ovaj, na koje treba, znači, ukazati da su neispravni i da su neprihvatljivi. U ovome yuhadiuna Allah, oni pokušavaju Allaha da prevare, imamo jako bitnu jednu činjenicu, a to je da su munafici veliki džahili, da oni ne znaju od svome gospodaru ništa. Nisu spoznali svoga gospodara. Dok pokušavaju da vjeruju da Allaha prevare, znači da su šta? Džehele, da su neznalice. I pogledajte šta je to uradilo. Taj svoj džehl sa dunjaluka sponio na ahiret. I ono što sradna dunjaluku rade šta? I na ahiret. Tako. Kao kaže uzvišenje Allah, jeoma jabatuhu Allahu džemijen, fe jahlifune lehu kema jahlifune lehu. Kada je Allah svi usakupi, oni će se njemu zakljeti kao vam. Pa dobro, u redu, na dunjaluku se lagao, sada više nema, jasno je, proživljen si. Ahiret, džehl je džehl. I sa sobom ga nosi na ahiret. I tamo pokuša da vara. I da laže. Pa pogledaj zbog čega je ulema upozorala od nifaka. Koliko je znači nifak opasan za čovjeka na dunjaluku i na ahiretu. Uoma je šorun. A oni to ne opažaju, ne primjećuju, ne shvataju, ne kontaju oni šta čine i da stvar, u stvari sami sebe, jeli, da sami sebe, jeli, varaju i da se to vraća na njih same. Huzejfa radijallahu anhu je govorio, kaže, ako hoćeš da znaš jesi li upao u fitnet, fitnet je u iskušenje koje će ljudi upadati. A kaže, pogledaj, kaže, da li si smatrao nešto što je ružno? Da li smatraš nešto što si smatrao ružnim nekada? Sada ti je lijepo, a lijepo ti je ružno? E, kaže, to je pravi fit. Prije godina smatrao si određenu stvar da je ružna. I danas to postalo lijepo. To je fitnet. Osim Allahu, dragi, ako se radi o imanu, o vjerovanju, pa smatram ljude koji idu u džamiju, da su to fanatici, da je to gubljenje vremena, da nema ništa od toga, pa ti Allah ukazuje na pravi put, pa sti, to je drugo. Međutim, određeni postupak smatraš da je ružan, da ne može biti ružan i nakon vremena to ti sve normalno lijepo. Upite, belaje. Ili obratno. Smatraš ga lijepim, pa ti postao ružan. Nešto se je desilo kod tebe, desila se je promjena. I onda još gore je kada čovjek druge, kada tako pokušava šta da, privoli i ubijedi da razmišljaju ko koji. To je svakako, jel? Posibet i to je nedaće. Došla je u hadisu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, koga bilježi imam Tirmizi, imam Ahmed, od Ebu Sedel Hudrija da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, kaže, neće nastupiti sudnji dan. Kaže, dok čovjeka ne bude dok ne bude sa čovjekom pričao njegov bić. Njegov bić, kraj bića koga drži, priča sa njim. I kajši koje drže nogu, papuć, i oni pričaju sa njim. I kaže, obavještavat će ga njegovo stegno šta je činila njegova porodica nakon njega. Neće se subsudnji dan. Voziš auto i ovaj. Krenuo se u džaviju i stegnu do džavije priča šta je djeca radila, šta je žena radila posle tebe. Zbog fitne, taj nereda koji će nastupiti šta? Koji će nastupiti na dunjalu.
da hadis koga bilježi imam Tirmizi, bilježi ga imam Ahmed i bilježi ga Hakim u svojom Mustadreku. I on ima dobar ili ispravan lanac prenosilaca. Oma je šorun, a oni to ne opaže. Oni ne znaju, znači da varaju sami sebe i da neće time biti spašeni. Da neće time biti spašeni na dunjalku, niti na ahiretu. Na ahiretu će im biti rečeno irđiu varaekum tel temisunur. Vratite se nazad pa potražite sebi ili kako svjetlo. Jer će munafici na sudnjem dan jeume yakulu munafikuna wal munafiqat lilladine amenu zuruna naqtabis min nurikum. Kazat će licemjeri licemjerke vjernicima, sačekajte nas malo da se vašim svjetlom poslužimo, jer je svjetlo bitno, ne može bez svjetla hoditi. Pa će im biti rečeno irđiu varaekum feltemisu nura, vratite se nazad pa tražite svjetlo sebe. To svjetlo na ahiretu nije tamo nađeno kao svjetlo, nego si ga ponio, to je produkt tvoga rada i vjerovanja na dunjaluku. Pa si ga zatekao, znači na, pa si ga zatekao na ahiretu. Vratite se nazad, pa se potražite drugo svjetlo. Zašto su takvi? Fi kulubihim marad. Naredni ajat. Fi kulubihim marad. U njihovim srcima je bolest. Zadehumu Allahu marada. Wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. I njima pripada bolna patnja zbog toga što su lagali. Fi kulubihim marada. Fi kulubihim, u njihovim srcima je bolest. Pa im je Allah bolest povećao. Pazite Kur'an, kako su ajete lijepo došli jedan iza drugog i kako pojašnjavaju, uvode vjernika u tematiku nifaka. Da ti pojasni ko su munafici. I pazite ovdje kako uzvišeni Allah kaže fi kulubihim marad, u njihovim srcima je bolest. Fe zadehum Allahu maradan, pa im je Allah bolest povećao. Ovdje je došla riječ marad, bolest neodređena, bez određenog člana. Nije došlo el marad. El je određeni član. Nego je došla riječ marad, bez određenog člana. Pazite dobro. Slušaj. U arapskom jeziku, kada dođe riječ sa neodređenim članom, potom se ponovi još jedan put, to je druga, a nije ova prva. To je neka druga. Jel u redu? Došla riječ, nema određenog člana. I nakon toga ta riječ ponovljena bez određenog člana, ponovno. Ta prva i druga nisu iste, razlikuju se. Pa ovdje kada kažem fi kulubihim marad, u njihovim srcima je bolest. Pa im je Allah bolest povećao, ponovila se riječ bolest. Nije to ova ista prva bolest, to je da nova bolest. Ova je ostala, ovu imate, ali imate uz nju još jednu šta? Je lakše liječiti jednu koja je, kakva je takva, lakše liječ nego više bolesti. Tako. Popio one pa kaže, ne smijem te zbog pritiska. Pa kaže, uzmi ove druge. I kaže, te ne smijem zbog šećera. Pa ima vrši, jel u redu? Fi kulubihim marad, u njihovim srcima je bolest, pa im je Allah bolest povećao, jedna i druga riječ bez određenog člana. Hajmo ovako. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu. Dobro me slušajte. Ako budete slušali, razumijet ćete. Inne me'al usri yusra, inne me'al usri yusra. Zaista je sa poteškoćom olakšica. Zaista je sa poteškoćom olakšica. El usr je poteškoća, a yusr, el yusr je olakšica. Ovdje kaže uzvišeni Allah, inne me'al el usr. Poteškoća je došla sa određenim članom ili bez određenog člana? Sa određenim članom.
Inne ma'al usri, kaže se yusren. Jel sa određen? Bez određenog. Znači, olakšica je došla bez čega? Bez određenog. Imamo poteškoću s određenim, a olakšicu? Bez određenog. Potom kaže uzvišeni Allah. Inne ma'al usri yusren. Zaista je sa poteškoćom olakšica. Pa je opet poteškoća s određenim, a olakšica neodređena, bez određenog člana. Što znači da je poteškoća ista, a da imaš olakšica koliko? Rašta olakšica. Vidite, kuranskog jezika, kako je došao, kod nas moraš sjediti i dobro biti precizan da ne kažeš ovaj se dobro nije naspavao što priča. Šta je to značenje? Zato je došao Kur'an na arapskom, a i na engleskom. Inne me'al... Pa zato ulema kaže ne može nikada poteškoća pobijediti šta? Dvije olakšice. Iz ovoga ajeta su to uzeli. Hadis to nije. Hadis je u tom smislu batil. Ništa van. Taj hadis nije vjerodostojan. Ispravno je da je to šta? Mišljenje učenjaka. Da jedna poteškoća ne može pobijediti šta? Dvije olakšice. To je uzeto iz ovoga ajeta. Inne me'al usri yusra, inne... Pa se je ponovila riječ poteškoća sa određenim članom, što znači da je to šta? Jedna te ista. A olakšica je spomenuta bez određenog, znači imaš dvije olakšice, kad je to jedna poteškoća. E isto ovdje, fez. Ljubihim maradun fezadehumullahu marada. U njim srcima je bolest, pa im je Allah povećao bolest, još jednu novu bolest im dao. Fiku lubihim marom. U njihovim srcima je bolest. Bolest može biti u srcima, može biti bolest. Šehveta, prohtjeva, i može biti bolest šubuhata, sumnji. Znači, bolest nemorala i bolest sumnjičenja. Ova druga je puno opasnija. Dobro. U njoj srcima je bolest. Cilja li se ovdje? Bolest šehveta ili šubuhata? Čija koja se cilja? Šehveta. Dobro. Jedno mišljenje. Jedan dio uleme kažu šehvet. Šta kaže drugi dio uleme? Obje. Ovo je drugo mišljenje. Ovi jedni i drugi. Znači upali su jedno i drugo. Nije. Upali su u šubuhata. Ili munafci imaju problema sa nemoralom i to? Ili imaju problema sa vjerovanjem? Sa vjerovanjem, kao za nje je nemoral nešto što je sa strane tamo. On ima problema sa dinom, sa imanom. U njoj srcima je bolest, misli se bolest imana, vjerovanja. Ne vjeruju ljudi, nikako. Pretvaraju se, lažu. I cilja se ovom bolest, znači ta vrsta bolesti. Šubuhata, sumnjičenja, sumnji. A bolest šehevata... Ona je spomenuta u ajetu gdje uzvišen Allah kaže Ja nisa en nebi Lestunneke ahadi minen nisa Inittekajtunne Fela tahba'ne bil qavli Fejatma alladhi Fi qalbihi marad O žene poslanika Vi niste kao druge žene Ako se Allaha bojite Nemojte Umiljeno govoriti Pa da probudi se požuda onoga u čijem srcu je bolest. Bolest čega? Nemoralno. Nemojte, je li tako? Pa je ženi zabranjeno da govori kako? Da tako umije da istanjuje glas, da govori prirodno. Žena može govoriti sa muškarcem, razgovarati prirodno, kako priča. Bez ikakvih smješkanja, istanjivanja glasa i tako dalje, pa se probudi bolest, je li tako? Kod onih čija srca bolest. Ali su to bolesti čega? Znači, prohtjeva. Bolesti, tako, prohtjeva. Pa su te dvije vrste bolesti u koje su, tako, upali munafici ili drugi. Možeš. Nakon predavanja. Nakon predavanja ćemo. Pitaj, Allah te može. Nije problem da čovjek ima bolest u srcu. I zna da je bolestan liječi se. I tu spod. Može se. To se može desiti.
i očekivati je da će biti hajr. Međutim, problem je kad čovjek ima bolesno srce i ne priznaje sebi tu bolest, niti se pokušava liječiti. To je nedoće. فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا pa im je Allah bolest povećao. Neki učenjaci kažu da je to dova protiv njih. Da je to dova protiv njih zbog njihovog, znači, sumnjičenja i njihovog nevjerovanja. I kaže ovdje je dokaz da je dozvoljeno dobiti protiv munafika. Da je dozvoljeno dobiti protiv munafika. Srca ljudska slabe usled slijeđenja strasti. Kao što tijelo slabi usled bolesti. Čovjek je jak, vidite ga jak, i samo padne u krevet, tako oslabi. E tako ljudska srca slabe slijedeći strasti. Kako kaže Džunejd, rahimehullahu ta'ala. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ a njima pripada bolna patnja, kazali smo azabun elim, govorili smo prije dva predavanja, ako se sjećate, kazali smo azabun azim, i šta smo tada kazali, ko će me podsjetiti? Sjećate da smo govorili nešto o određeni član, opet nešto smo pričali. Azabun Azim je neodređena patnja, dakle, sve vrste patnje. Znači, kazali smo Azabun Azim, njima pripada velika patnja, znači nije rečeno određena, nego velika patnja i dunjalučka, i ahiretska, i stvarna, i simbolična, sve živo, i duša pati, i tijelo, sve vrste moguće kazne njima pripada. Isto ovdje kaže Azabun Azim, bolna patnja, isto je znači. Kur'an koristi, znači, izraze i termine, i ovo su Arapi dobro razumijeli. Arapo nije moglo, nije stavilo ovako sjed da mu pojašnjavaš, je Buđehlu da mu pojašnjavaš što to znači. Buđehlu to jako dobro znao. On je znao šta ga čeka. Dobro, islamski učenjaci se razišli zbog čega poslanik Al-Zavim nije borio se protiv munafika. Imamo različita mišljenja. Jedni učenjaci kažu da se nije poslanik Al-Zavim borio protiv munafika, zato što je samo on poznavao njihova stanja. Nisu drugi ljudi znali. A kod uleme se vodi i razilaženje, nama se razilaži po pitanju da li će kadija suditi po svome mišljenju. Kadija zna sigurno da je neko kriv. Ali nema za to dokaza. Ali zna da je kriv. Može li suditi po svome mišljenju ili ne može? To je razilaženje među islamskim učenjacima. Pa kažu, poslanik je sam znao za munafike i zbog toga i nije kažnjavao, nisu drugi ljudi, znači, nisu i poznavao. Neki učenjaci kažu, zato što se od munafika traži pokajanje, ali to su neki šafijski pravnici kazali, Ibn Arabi, Ibn Arabi el-Maliki, Ebu Bekr, kod 543. hidžreske godine, on je to porekao, kaže, nije poslanik, sam nije od njih tražio pokajanje. Da je dovodio, ponao sam nekao da je tražio od njih pokajanje. Imamo treće mišljenje da to nije činio zato što je došao hadis u kome kaže Omer kada je tražio da kotariše poslanika, zvala se neme Abdullah ibn Ubej ibn Salula, kaže ma'az Allah hatta yatahaddatha an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashabe. Kaže nikako, kaže da ljudi pričaju kako Muhammed ubija svoje ashabe. Vidite hadisa. Kako Muhammed ubija svoje ashabe. Ubio je koliko ljudi? Koliko bi ubio? Jedan. Kaže, pričat će ljudi ubija koga? Od mojom množini. Tako, od mojom množini. Pa će kazati, hajte uđite u Muhammedovu vjeru, pa ne te ubije. Jel' tako? A u drugoj spredaj, kod imam Ahmeda, kaže, da ne bi, kaže, umeti prepričavali kako Muhammed ubija koga? Pogledajte kako je poslanik, sa osvijem, gledao na korist islama. Gledao ono što koristi vjeri i dinu i ljudima, jednom društvu i tako da ne. Nije samo išao naprijed da se sprovede propis kakav jeste, on se mora nužno sprovede. Ne, ima svoje principe i pravila. Kaže, ljudi mi pričali da Muhammed čini, jel, to i to. Ima mišljenje da je to bilo nekada potrebno
ovaj, činiti zato što je bila opasnost. Naravno, dolazio je, znao Huzeife, ili tako, neki od munafika, pa Omer dolazio njemu. A neko umre, Omer gleda Huzeife. Ako Huzeife klanja, i Omer klanja. Ako je Huzeife se izmakao, i Omer se izmakne. A ne spriječava drugi da klanje. Jer munaficima se klanja dženaza. Jer mi ne znamo ko je munafik. Pa mi Omer, pa je čak Omer jedne prilike pitao, kaže, Allahom te preklanjem, kaže Huzeife, kaže, jesam li ja ovaj? Jesam li ja od te skupine? Kaže Huzeife, nisi. Isti. Pa bi Allah dala Roma. Neki kažu učenjaci, to je četvrto mišljenje po pitanju munafika, kažu nije poslanik Al-Saleme borio se protiv njih zato što oni nisu predstavili opasnost u pogledu sahaba. Sami su bili čvrsti, jak iman, vjerovanje. Poznavali se, oni odali po Medini jasno, optuženi za nifak i tako dalje. Pa kažu nisu predstavili opasnost pa zbog toga poslanik Al-Saleme nije se. Međutim, ovo mišljenje koje je gradio na hadisu, ono bi bilo najprihvatljivije. Ne smeta da neki ovi drugi razlog od ovih drugih razloga imaju učešće u svemu tome. Ali hadis poslanika, znači, ne piše, znači da se prihvatili u tom pogledu, odnosno kao odgovor zbog čega se poslanik, znači, nije bilo jedni protiv munafi. O ide akida da hum la tufsidu fil ard, kalu innama nahnu muslimun. A kada im bude rečeno, nemojte po zemlji nered činiti, kažu mi samo red, uspostavljamo, to je 11. ajet, o kome ćemo, inša Allah, ta'ala, govoriti u našem narednom predavanju. Allah, ta'ala, nam sallam, nam sallam, nam hamer, pa Allah, nam sallam. Allahu, Allahu, Allahu.